Neta ne pozijene, ne damo svetinje, jer su naše odaninje. Ne damo svetinje, naši preci su njimi i za njima to nebesko carstvo čini. Svako bil, ko će s nama da se pomoni, da će Bogu i za Bogu zaslužiti. Ko se slaže da se pomoni, da će Bogu i da Bogu zaslužiti. Ne damo svetinje koje slave Božje ime, ne damo svetinje jer su naše odanimlje. Ne damo svetinje, naši preci su njimi i sa njima do nebeskog carstva cilj.